الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dragi poštovana braćo i cijenjeni sestre, s nijetom da što bolje iskoristimo vrijeme koje imamo u ovom Mubarek Ramazan šerifu, evo, koristimo ove naše skupovi i okupljanje nedjeljom prije podne namaza i džumom prije džumje namaza da nešto malo od dersa spomenemo i da se posavjetujemo. Za danas ću predstaviti nam nekoliko kraćih biografija ashaba Allahovog poslanika Muhameda alejhi salatu vesselam ili njegovih drugova koji su s njim živjeli, a pretpostavljam da baš ne znamo puno o tim njihovim životima, mada je u islamskoj literaturi sačuvan dobar broj. Bez zadnjih poznato je da je to najodabranija generacija koji su pohvaljeni u časnom Kur'anu i Kerimu, pohvaljeni su u hadisima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i zaista su bez premca bili najbolja vrsta ljudi zbog plemenitosti, zbog hrabrosti, zbog odanosti i predanosti vjeri. Tako ih Allah dželešanu izabrao. I nama ne smeta kada se kaže svi koji dolaze poslije generacija ashaba, kada bi ne znam šta žrtvovali za islam, kada bi podijelili na putu islama toliko zlata, toliko novca, ne mogu nikako dostići deređu tih ljudi. Između ostalog mnoštva što je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Hajru kuruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum." Najbolje stoljeće, najbolji vijek, to je odrednica od 100 godina, je ono stoljeće, ono vrijeme u kojem sam ja poslat kao poslanik. Kod Allaha dželešanu najbolje je to vrijeme. I to je najbolja generacija koji su povjerovali svakako. I zatim oni koji slijede i oni koji slijede. Ovdje ću sad malo uskočiti, samo s ovo zapamte, molim vas, braćo i sestre, da je naš imam Azam Ebu Hanife rahimehullah, Allah mu se smilo, veliki imam. On je imamul e'ime, on je imam imamima, imam učenjacima, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam imam poslanika, imam pejgamberima bio. Za imama se postavlja koji je tako najodabraniji, da predvodi. Ebu Hanife je bio imam drugim imamima. On je iz ove druge generacije, iz generacije tabina. Nadam se da ćemo nekad malo u našim skupovima i o njemu malo progovoriti o toj drugoj generaciji, jer osjeća se potreba. I alhamdulillah da je tako što je islamsko učenje sačuvano u tim generacijama i zabilježeno u knjige i da su pouzdani ljudi pobilježeni, da mi danas možemo to naučiti. I mi kako klanjamo namaz, mi vjerujemo, ubijeđeni smo da je tako klanjao Allahov poslanik i ta prva generacija. A vidite da ljudi sebi dozvoljavaju da šarene, da napuštaju, da mijenjaju, da se deformišu, svašta nešto. Ja, a mi smo, alhamdulillah, i ja vas pozivam na to da tako i ostanemo. Mi se s vjerom i tako i dalje. Dobro, da ne bi sad nadugo našao, pa posle ništa ne ostane do ovoga. Ja smatram da je vama lijepo da slušate o tim ljudima kakvi su to ljudi bili. Izabrao sam, ako stignem danas, tri ashaba iste generacije. I iste skupine, mada ima o njima puno više. Evo da čujemo malo biografiju od Enes ibn Malik radijallahu anhu. Čuli ste za ovoga, on je poznat nas. Za njega ste čuli, Enes ibn Malik. Rođen je 10. godine prije hidžre. Rođen je 10 godina
odnosno po hidži, 10. godine po hidži, nije prije hidži, to je bilo da je bio dječak u Medini je rođen, u gradu Allahovog poslanika, ali salatu vesselam, 10. godine nakon hidžri, kada su muslimani učinili hidžru i 10 godina nakon toga. Enes ibn Malik ibn Nadr, to mu ime, je dječak koji je rođen u Medini 10. godine po hidžri, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao u Medinu, on je tada imao 10 godina, u stvari 10. godine po hidžri je rođen. Služio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do njegove smrti, što mu je omogućilo da od njega, alejhi salatu vesselam, prenese veliki broj hadisa. Prenio je oko 2200 još nešto, 80 hadisa, koje su zabilježene u hadijskim zbirkama. Zadnje kažu da je bio poslanikov sluga, izmečar, da je bio pri ruci poslaniku, ali se radilo stalno uz njega, nije bio od njegove porodice, ali ima i tome, kaže, o tome govori njegova mati. I od toga starta tog detalja iz njegove biografije i kroz ovo vidimo kakav su sada bile žene, kako su ljudi bili. Kaže, on je jedne prilike rekao, posle kad je odrastao, Enes ibn Malik, kada je poslanik alejhi salatu došao u Medinu, to je bio najsvjetliji dan za taj grad. Najradosniji dan za taj grad. Onaj dan kad je poslanik došao. I zato se hidžra obilježava. Hidžra je dan koji treba čuvati. Ili hidžru obilježava, tako uvijek. Svake godine na početku kalendara prvog Muharrama. A kaže, a najtužniji, najmračniji dan za Medinu i Muneveru je bio onaj dan kada je Allahov poslanik preselio na Ahiret. Enes to prenosi, jer on je mlad, on je dječak bio. I on je u toj dobi imao priliku da upozna poslanika kao stariju osobu, čovjeka, zrelog. On je bio dječak od 10 godina. Evo kaže njegova mati. Majka Enesova je uzela ga je za ruku i dovela kod poslanika Muhameda alejhi salatu kada je imao 10 godina. Mi sad znamo koliko dječaka, kako izgleda dječak od 10 godina. Rekla je, o Allahu poslaniče, mati Enesova. Kaže, nema nikog od ljudi niti žena da ti nije nešto dao za poklon. Imamo sad ovaj moment, kad je poslanik došao što je praznih ruku i svega u Medinu, došao među vjernike. Nije imao ništa. Imao sad drugo rekao. I onda su ti mještani, već su muslimani bili, išli nakon da darivaju. Neko je darovao tu. Znate da je Ebu Ejub el-Ensari, onaj što mu je u Istanbulu, turbe ili kabu, on mu je darovao kuću, pola kuće. Evo, stanuju dok se tek ne napravi kuća. Bili su solidarni sa poslanikom. I ova njegova mati kaže, kaže, nema ništa da ti poklonim. Gdje god sam pogledala prazno, nema, siromašno se živjeti. Nego da ti dam ovog svoga sina, neka te služi, neka bude ustavno zapovjedanje. I vi znate da je ne starim osobama, nego inače ljudima koji se bavi raznim poslovima, dobro bilo da se nađe neko pri ruci, da mu počisti, da mu pomete, da... Enes radijallahu anhu kaže dalje, pa sam ga služio 10 godina. Ovo meni sada naupada na ovu situaciju, u nas je poznato, u našim krajima, da su nekad uzimali u najam. Ovi siromašne porodice davali su po jedno dijete ili po dvoje djece begovima ili malo bogatijim, da nek služe, nek rade, jer nisu mogli roditelji da im prehrani. I onda ta su djeca obično čestita bila, siromašna djeca, ili su čuvala ovce, ili su pomagali tamo, ili ovi su ih hranili, oblačili. Jer ta je situacija slična bila sa Enesom ibn Malikom, radijallahu anhu. Kaže, služio sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam 10 godina. Za tih 10 godina nikada me Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem
nije ukorio ni zašto. Nije mi nikada rekao rečenicu zašto si to uradio, Enese. Niti mi je nikad rekao za to 10 godina zašto to nisi uradio, Enese. Jer obično se desi. Što si sad, baš si sad našao tu da se daviš. Kažemo nekad svojoj djeci. Ili zagalamimo, kažemo što nisi to i to, trebao si da ispišeš zadaću ili ne znam, neki, jel tako? I ovo je poznat detalj da je Enes poslije toga se hvalio da mu je tako lijepo bilo u najmu, u tom službovanju kod poslanika, ali on mu je znači donosio vodu, on je odjeću mu čistio, on mu je pridržavao džubu kad treba, on mu je pospremio počistiti sobu. Glavno dječak šta je mogu i pričom još pratio je na neka od imitovanja. A pogledajte kako je dirljiv za mene lijepo ovaj moment, dolazi njegova mati i kaže ja Resulullah, svaki je ponešto dao. Jer to su utrkivalo, nije to što je poslanik bio za milostinje, bez daljnjeg, nema Allah Đelešanu nudio, poče evo kaže daću ti punu dolinu koliko nekaz uzma zlata, da imaš da trošiš, da se neš ni to odgovoran za to. Ne kaže, ja odabirem da budem Allahov rob. Ja možda budem Abdullah, Allahov rob. Ne treba mi to. Ali zato imao te ljude koji su mu bili pri ruci stavno. Između osnovu bio taj Enes. Kaže Enes dalje, kada je poslanik alaih salatu došao u Medinu, imao sam 10 godina, kada je preselio, imao sam 20 godina. Znači on je kao mladić u najboljom dobu i možete se zamisliti kako je za njega bilo preseljenje poslanikova alaih salatu wasalam. Učestvovao sam kada je s njim u nekoliko pohoda u tom vremenu u bitkama i bio sam među onima koji su poslaniku alaih salatu wasalam dali prisegu pod šeđeretul bejati ili pod drvetom kada se davala prisega. To je jedan poznat na Huneinu, poznat na Hudejbi, moment kad su krenuli da obavljaju hađ, pa nisu mogli te godine obaviti hađ, mušnici su i vratili i onda kad su davali bejat, kada se bila pročela vijest da su ubili Osmana ibn Afana, jer njega poslali kao delegata u Meku da pregovara, da traži od Mekelija, ne dozvolite nam da dođemo da obavimo hađ. Ovi Mekelija nisu, vi daruju dađu, nazad, ne može. I onda se bila čula vijest da su ubili Osmana, međutim nisu ga ubili, nego je tu dezinformacija bila. I onda Allahov poslanik rekao, sad ponovo svi ti učesnici koji su bili prošli dan, sad ćemo bejat, dati prisegu, da će se boriti, da će biti uglavnom do zadnjeg. Kaže, Enes je bio među tima, to je za njega svakako čast. Možda ovo neću stići da kažem, jer ću brže govoriti, da što više kažem iz života ovoga ashaba. Jedna vrlo značajna, on je od ashaba koji je najduže živio. Imao je 20 godina kada je poslanik umro, preselio. I sad možete nam još od ashaba koji je najduži vijek imao. I njega je imao priliku da vidi Ebu Hanife, rahimahullah. Imam Jazam koji je u Kufi rođen, dolazio dosta puta u Meku, u Medinu i baš jedne prilike govori, u stvari više puta. Imao susret, vidio je toga ashaba. A to je onda u islamskoj nauci velika stvar, ko je svjestan toga. Ko god je vidio ashaba, oni u toj drugoj generaciji, oni su zovu tabi, to isto ekstra čestita generacija. I on je, zato je Ebu Hanife mogao da sazna, čuje, pogledajte koliko on hadisa, samo Enes ibn Malik za 20 godina koliko je sabrao. Znači, slušao šta poslanik govori. I onaj mu to prenosio, mogu se naučiti od toga. Poslanik me učio dovu, Enesu ibn Maliku, gospodaru moj, povećaj mu imetak i porod i podari mu dug život. A braćo i sestre, u Ramazanu se prima dova, a posebno se prima dova poslanikova. I ima dosta slučajeva kome god je poslanik, ja sam na hutbama govorio da to je sjećat sam i predao. Dolazi čovjek sa okom, ispalo mu oko na dlan, u bici na Bedru, strijela ga pogodilo, oko drži na dlanu. I žali se poslaniku, kaže, napustit će me žena, neće jedna čorava. To je prvo prigovorio, sjećate se. Neće kad je žena, ja nju volim, ona je fina, ona sad kad vidi ja dođem čorav, neće ti živiti samo. I drugo kad ne mogu to.
Te poslaniće molim, ja sam to, kaže, izgubio braneći tebe. Jedan od je slava. I poslanik čini dovu, uzima njegovo oko, vraćamo na to mjesto odakle je ispalo, bez operacije, Božjom moći. Allah prima poslanika. Još mu zamazao malo pljuvačkom i proučio dovu i onda on poslije toga kaže da je bolje vidio na to oko nego šprija toga. Nikad ga nije za oko. To ste Allah da muci. I on je učio dovu Enes ibn Maliku radi Allah manju. Gospodaru, povećaj mi, jer nije šala biti u hizmetu poslaniku, ali sad. Ja sam i ovo govorio, ovo sad se ponavljam, nekad je ponavljam. I Ebu Ejuba el Ansariju pratila je poslanikova doma. Jer je on hizmetio poslanika, primio u svoju kuću, bio kod njega u hađiš. Ali mi znamo kako smo mi kad nama neko dođe izvaži. Pa nekako 3 dana smo, na 4. dan, nekako lupamo, nervozni smo. Remeti nam našo, jel tako? Ljubi se. A Ebu Ejub el Ansariju je više od 6, 7, 8 mjeseci, poslanik je stanovao u njegovu kuću. I onda kako su oni tu noću, pogotovo da ne bi hodao, da ne bi... Možda onda kakve su kuće tada bilo, nisu bile ploče, da se ne čuju, to su bile. A sad su to podnosili. Enes radijallahu anhu na to kaže, moje grožđe, kaže, rađalo 2 puta godišnji. Imao je baštu gdje je gleda poslanikov bereket. Dobro. U drugih po jednom godišnjem grožđe rodi obereš, u Enesa 2 puta. Imao sam oko 103 nasljednika koji su mi se rodili. Što djece, što unuka, što unčadi, pravunuka, mašala, preko 100. Bereket poslanikovi dole nije žala. Zamislite, rekao mu nek je Allah podari imetak i bereketu imetku, eto grožđe, poslanikova doma i srati sam. I porod i dug život. I imao je dug život. Dalje Ebu Hureyre radijallahu anhu rekao ga, nisam nikoga vidio da klanja sličnije poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, poslanikovu namazu od Enesa radijallahu anhu. Pa i nije čudio, Enes je bio stalno uz njega, bio sasvim dio kuće, porodici. I ono kako Ebu Hanife klanjao, braćo. Oni tu upozoravaju, imaju tu da matarata rukama koji vodi nekako, ima nama svoju skrušenost, ima nama svoju formu. I zaista, evo, kad pogledajte, uzmite sad, je li namaz prkos, je li namaz da se negdje postaviš kod da si u borbi? Ne, namaz je predanost. Kako se stoji, kako se okreće prema kibli, kako se pregiba pred gospodarom, to Ebu Hanife naučio od njega, od Enesa ibn Malika. A evo Ebu Hureyre svjedoči da je najpredaniji, najsličniji poslanikovom namazu je imao Enes ibn Malik, radijallahu anhu. Spominju da mu je dova za kišu također bila primljena. Kada bi bila suša, ako bi Enes činio dovu, kišnu dovu, kiša bi pada. I zamislite kako se ljudi obraduju, kad dožive tu muđizu. Usije, ugrije, pa nema tu, ispeće se i onda odu ljudi da čine dovu. I ako Enes čini dovu, kiša padne. Zamislite kako tu ljudi doživi, sad sunčano na jednom se ne oblači. Ja sam bio u Medini, bio sam jedni godine, ne znam da li je hađi umra, i izašao je imam, i svi su izašli tu blizu, ima mjesto gdje izgleda na kišnu dovu, i činili smo kišu, činila se kišna dova. Međutim, nije kiša padala. Još Medina je odlikovana, međutim, činila se dova i dobro je imam, je sročio dovu, duh učio i sve to, međutim, nema kiša. A Enes, kada je učio dobu, kiša. Koliko je bio predložen ibadetu, govori ovaj podatak. Kaže, neko ko je s njim bio na hađu, kaže, jedan od ashaba koji je s njim bio, i ovo je za važno, bio sad je pred hađu, odmah po 7 dana, pripreme za hađu. Kaže, kada bi obukao ihram, nisam imao priliku s njim razgovarati. Od njegove stroge privrženosti ihramskim propisima. Kad cijelo vrijeme provodio u zikru, a nakon toga je svome saputniku rekao, ovako bi trebalo postupati kada se je u ihramima. Ihram je priprema za hađ ili priprema za umru.
I kada se ihram obuče, onda nema više praznog govora. Onda je zikr, telbija i on kaže, ovaj njegov pratioc, kad bi Enes obuku ihram, nisam imao više priliku s njim, možeš ti njega pitaj, ti njemu pričaj, ali on ne čuje i ne odgovara radi Allahom, jer bio u zikru. Musajna ibn Sa'id radijallahu anhu čuo kako Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže: nema noći da u njoj ne sanjam svog miljenika i habiba poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zatim bi zaplakao. I sad pogledajmo, braća, ako 93 godine živi ljudskog vijeka, sa 20 godina preselio na ahiret. Kad je poslanik preselio na ahiret, imao je 20 godina. I ovaj period. Ali kaže, nema noći da nije sanjao poslanika. Čuo sam jednog hatiba, davno je to bilo, kaže da je za Ahmed ibn Hanbel, ako bi se desilo da jednu noć ne sanja poslanika, uznemirio bi se, onda bi istraživao taj dan kakav je grijeh napravio, kakvu je grešku napravio, pa nije mogao da sanja poslanika. I onda iznalazio, ili se naljutio na nekog, ili uglavnom nalazio bi zbog čega nije. Takvi su. Zamislite sad njihove živote. U noći kad spava sanja da je s poslanikom. To su vrlo interesantno stanje. Mislim da su lijepa, to kad spominjemo u ramazanskim predavanjima. Nakon poslanikove smrti Enes ibn Malik je otišao u Damask. Evo vidite danas šta se u Damasku dešava. I oko Damaska. Damask je blagoslovljeno mjesto, lijepo mjesto. Zatim u Basru, gdje je i preselio na ahiret 93. godine po hidžri, a Ebu Hanife u Kufi rođen 80. godine po hidžri, znači Ebu Hanife imao 13 godina kada je imao priliku da gleda ashaba Enesa ibn Malika, koji je posljednji ashab iz generacije Allahu poslanika alaih salatu wasalam, koji je u Basri preselio i posle njega nema, znači on je zadnji ashab životom, a poslanik učio to. Eto, to je bilo kraće iz života Enesa ibn Malika. I vi ste slušali, čak i u drugim uglavnom kada Enes ibn Malik pripovijeda, Enes ibn Malik prenosi jer je bio poslanikov suda. Inšallah, iznila je tamo, može još koju ramazansku večer ili ovako na naše skupove, nastojaću da osvijetlim lik još kojeg od ashaba iz te časne generacije, s namjerom da znamo o njima, da i mi pokušamo da je slijedimo, da nešto pozitivno usvojimo, da se ugledamo, eto, takvi su oni bili. To je ta zlatna generacija, oni su tako bili predani. Zamislite da mati se odrekne da dijete, 10 godina je služio poslanika bez para, bez išta. I to je čast bila. A i možete zamisliti kako je on imao priliku da viđa poslanika, ali i salatu wasalam u tim raznim prilikama. Wasalallahu ala sayyidina Muhammad.